Imam Malik dokazuje ajetom u kome uzvišeni Allah kaže وَلَا تَزِرُوا وَازِرَةٌ وِزِرَ اُخْرَ, niko ničije grijehe neće nositi. I ajetom مُؤَنْ لَيْسَ لِنِ إِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ وَأَنَّ سَعَيَهُ سَوْفَ يُرَى, i čovjeku ne pripada ništa nego ono što uradi sobom. I uzvišeni Allah kaže وَمَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَ, da će šta god čovjek da uradi, uradio je sebi. Ne radi šta? Drugom. Pa kažu, nema posta, neće niko ni za koga posti. I kažu, ima rivajet od Ibn Abasa, da je poslanik sa osanem rekao, neće klanjati niko ni za koga i neće postiti niko ni za koga. Nego će se, kaže, na hran za svaki dan po jedna pregršt brašna. Kod nas ima, jel da, ubjeđenje, običaj da ljudi postaju za druge, postaju za roditelja. Ne, postaju, nego klanja. Jeste čuli za to? Klanja za majku, klanja za nekoga što je bio, da klanja za njega. Nema, to je neispravno. Dobro, post, ovdje imamo, kaže, nema šta. Ne posti niko ni za koga i ne klanja niko ni za koga. Ovo je autor spomenuo kao hadis. Od Ibn Abasa da je rekao poslanik, da niko neće ni za koga šta postiti. Međutim, nema ovo kao hadis. Ovo se ne prenosi kao hadis. Nije ovo nigdje zabilježeno u hadijskim zbirkama da je to rekao, ne govorimo sad ispravno, neispravno, manimo se toga. Čak da je neispravno, autor ima pravo da to prenese kao, jel tako, kao hadijs koji je neispravan i tako dalje. Međutim, nije opće zabilježeno u hadijskim zbirkama da je to rekao ko? Poslanik, ali to se prenosi kao riječ Ibn Abasa s vjerodostojnim lancem prenosilaca i došlo je kao riječ Ibn Omera s prekinutim lancem. Ali nema kao riječ koga? Autor nakon toga kaže, rahimehullahu ta'ala wa radijanhu, kaže, ovaj kaže hadis da niko neće ni za koga, kaže, posti, odnosi se, kaže, vjerovatno na Ramazan. Odnosi se, kaže, na Ramazan. Međutim, ispravno je da hadis ne postoji kao takav, jer učenjaci kažu za njega, la aslanahu, nema lanca prenosilaca, nigdje on nije zabilježen kao takav, s lancem, znači u hadijskim, šta? U hadijskim zbirkama, nego sto riječi Ibn Abasa koje je kazao. Pa imamo hadis Ibn Abasa o napaštanju za mrtvog šta? Post čega? Zavjeta. Ima hadis od Burejde radijallahu anhu, sličan hadis, sličan Ibn Abasu.